Tokom dana bombarderi i jurišni avioni vazdušno-kosmičkih snaga Rusije uništili su 32 vojna objekta, navodi se u izveštaju Ministarstva odbrane. Među njima 4 komandna mesta, 3 radarske stanice, 2 skladišta goriva i 23 područja koncentracije naoružanja i vojne opreme. Ukupno je tokom operacije uništeno 2581 ukrajinski vojni infrastrukturni objekat, među njima 90 komandnih mesta i centara veze oružanih snaga Ukrajine, 123 protivvazdušna raketna sistema S-300 Buk M1 i OSA, kao i 81 radarska stanica. Uništeno je 897 tenkova i drugih borbenih oklopnih vozila, 95 višecevnih raketnih sistema, 336 topova i minobacača poljske artiljerije, 662 jedinice specijalnih vojnih vozila, kao i 84 bespilotne letelice. Od danas su oružane snage Ukrajine kao jedinstvena, kontrolisana i efikasna struktura faktički prestale da postoje. Sada su to desetine grupacija različitog broja, izolovanih jedna od druge, koje se kriju po gradovima i selima. Nema centralizovanog snabdevanja, nema vazdušne podrške, nema pojačanja. Pojedine jedinice oružanih snaga Ukrajine su podređene lokalnim komandantima, na primer u Nikolajevu komandant brigade Marčenko predvodi odbranu celog grada i oblasti. U Harkovu i Mariupolju su jedinice poput Azova i Frajkora preuzele odbranu na sebe. Nema više govora ni o kakvoj centralizovanoj kontroli u okviru generalnog plana odbrane ukrajinskog generalštaba, samo gomile naoružanih ljudi sa naredbom da stoje pred neprijateljem i da se bore do smrti. Glavne grupe sever i istok su obezglavljene i lišene komande. Reč je o 22 brigade kojima je poverena časna dužnost da početkom marta utope Donbas u krvi. Oružane snage Ruske federacije su bile ispred njih za nedelju dve, započevši sopstvenu specijalnu operaciju. Sada 150.000 pripadnika oružanih snaga Ukrajine zajedno sa nacističkim bataljonima je u potpunoj stagnaciji ili u kotlovima, odsečeni jedni od drugih, ili u potkovicama gde im ostaje jedan izlaz za povlačenje. Sve je ovo rezultat delovanja ruske vojske, koja je u Ukrajini upotrebila mali deo svoje sile, ljudstva i tehničke sposobnosti. Indikativan primer je 24. brigada oružanih snaga Ukrajine. Izgleda da se brigada nalazi u naselju Gorskoje, Luganska oblast, međutim njihovi rođaci nemaju nikakve komunikacije sa vojnicima iz brigade, ili je brigada zakrčena ili sede bez interneta i struje. Slična situacija je i sa desetinama jedinica oružanih snaga Ukrajine na frontu.